Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sljedeće vesti su obeležile dan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom pretresa kuće 48-godišnjeg muškarca iz okoline grada pronašli i oduzeli 1400 komada cigareta bez akcizne markice, 16 kg rezanog duvana, 21.300 komada filtera za cigarete, 6 mašinica za ručno punjenje cigareta, digitalnu vagu i 53 ručno napravljene cigarete. Zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda, u saradnji sa poreskom policijom protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas je u razgovoru sa ministrom spoljnih poslova Španije Josepom Borelom istakao da je Priština donošenjem platforme pokazala da je protiv dijaloga i time označila njegov kraj, kao i da se ne zna šta će biti njeni sljedeći potezi, ali da će Srbija ostati privržena miru i stabilnosti u regionu. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić zahvalio je Španiji na snažnoj podršci teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije, istakao da naša zemlja pruža čvrstu podršku teritorijalnom integritetu Španije. Ministar Borel je rekao da je Španija protiv jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova, jer je secesija protivna principima međunarodnog prava, ali i da podržava traženje kompromisnog rešenja u okviru dijaloga Beograda i Prištine. Izjava šefice diplomatije Evropske unije Federike Mogherini da rešenje kosovskog pitanja treba da bude verifikovano u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija ukazuje na novi pravac u rešavanju kosovskog problema koji bi podrazumevao izmenu rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, rekao je danas predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić rekao je da to ne znači da će doći do promjene formata pregovora i dodao da inače pregovora nema, a da Priština svoju platformu može da okači u hodniku parlamenta kao zidne novine ili interno obaveštenje. Pokrajinskim akcionim planom zapošljavanja u autonomnoj pokrajini Vojvodini, koji je na današnjoj sednici donela pokrajinska vlada, opredeljeno je 88,8 miliona dinara za podršku merama aktivne politike zapošljavanja u 2019. godini. Prioriteti su usmereni na ulaganje u ljudske resurse, otvaranje novih radnih mesta i podsticanje socijalne inkluzije na tržištu rada. Više od 2 miliona i 300 hiljada dinara bit će utrošeno na uređenje zgrade opštine Stara Pazova, zatim na adaptaciju objekta zgrade arhiva opštine u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića, a uredit će se i objekti mesnih kancelarija u Novim i Starim Banovcima, Belegišu, Surduku, Golubincima, Vojki, Krnješevcima i Novoj Pazovi. Radove će izvesti staropazovačka firma, u narednom periodu očekuje se početak istih. Samo uređenje podrazumeva pripremne stolarske, limarsko-pokrivačke, podoplagačke, keramičarske, molarsko-farbarske i elektroradove. Oko 3 miliona stanovnika tokom prošle godine bilo je prijavljeno na adresi bez utvrđenog broja u ulici u kojoj žive, a više od 2 miliona građana vodilo se na adresama za koje nije određen ni naziv ulice. S tim u vezi, Vlada Republike Srbije izdvojila je oko 5 miliona evra kako bi sva naselja u zemlji dobila tablice sa nazivima ulica i kućnim brojevima. Za 15 ulica u Belegišu, 14 u Novoj Pazovi, 13 u Starim Banovcima, za po 8 u Surduku i Staroj Pazovi, 7 u Golubincima, 6 u Vojki i za 4 ulice u Krnješevcima utvrđeni su nazivi što staropazovačku opštinu svrstava u red onih u kojoj svaki građanin ima punu adresu prebivališta, što do sada nije bio slučaj. Pored trga doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi, bit će formiran i novi nazvan po Dušanu Ivančeviću, koji je na odsluženju vojnog roka 1999. godine poginuo tokom NATO agresije, dok će se jedna od ulica u ovom naselju zvati po Zdenku Bzovskom, koji je služeći otadžbini izgubio život iste godine. Nadležni ističu da su prilikom utvrđivanja istih ispoštovane sve zakonske procedure. Pored lokalnih istaknutih pojedinaca, 75 ulica između ostalog nazvano je po istaknutim književnicima kao što su Desanka Maksimović i Jovan Dučić, slikaru Savi Šumanoviću, srpskoj heroini Milunki Savić, patrijarhu Pavlu itd.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije do nedelje 17. marta sprovode akciju pojačane kontrole upotrebe sigurnosnih pojaseva i prevoženja dece u vozilima. Sigurnosni pojas koji je obavezan kako na prednjim, tako i na zadnjim sedištima ima oko 50% učinka kada je u pitanju zaštita i spasavanje od smrtnih slučajeva i nastanku povreda. Na prednjem sedištu se ne sme prevoziti dete mlađe od 12 godina, za dete visine do 135 cm je obavezno bezbednosno sedište. Kazne za nepoštovanje ove odredbe se kreću od 5.000 do 120.000 dinara, a za nevizivanje pojasa 10.000 dinara. Iz elektrodistribucije obaveštavaju da će zbog elektromontažnih radova sutra u Novoj Pazovi u periodu od 10.30 do 11.30 bez struje ostati potrošači u ulici Poljski put i Braće Jugović, a u periodu od 12 do 13 časova bez struje u Novoj Pazovi su ulice Cvije Kukolja od broja 8 do 98, Vuka Karadžića, Veljka Miljevića i Kralja Milutina od broja 1 do 15 i od 2 do 16. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Đoković je posle iznenađujuće eliminacije u singlu od Nemca Filipa Kohlschreibera uspeo da u paru sa Funjinijem prođe među četiri najbolja za 1 sat i 38 minuta igre. Naime, ovaj srpsko-italijanski par odneo je pobedu nad holandsko-rumunskom kombinacijom Jean-Julien Rojer Oria Tecau sa 7-6, 8-6, 2-6, 10-6 u setovima. Sutra tokom dana oblačno, a u toku noći očekuje se razvedravanje. Duvaće slab i umeren vetar, najniža temperatura kretaće se od minus 1 do 3, a najviša od 6 do 11 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.